Dobro veče, počinju vesti. Ja sam Ivana Subotić. Na početku pregled najvažnijih informacija. Radovi na rekonstrukciji vijadukta u Čačku počinju sledeće sedmice, izjavio gradonačelnik Milun Todorović. Ostale su tehničke pripreme na kraju i mislim da će ovih dana, odnosno početkom sledeće nedelje, već krenuti radovi na vijaduktu. Zahuktava se berba jagode u čačanskom kraju. Proizvođači za sada zadovoljni količinom i kvalitetom roda, od čega će najveći deo i ove godine završiti na ruskom tržištu. Tržište nije problem, eto, znači samo kvalitet je u pitanju. Prošle godine smo svu jagodu koju smo imali dali smo Rusima. Učenici tehničke škole iz Požege trijumfovali na regionalnom takmičenju iz mašinstva i kvalifikovali se za Republičko 18. i 19. maja u Nišu. U organizaciji fudbalskog kluba BIP danas održan 10. memorijalni turnir za mlađe pionire Jovan Gojković Cune i Vladimir Toković Toko. Sutra sunčano i toplo, posle podne je lokalni razvoj oblačnosti sa pljuskovima i grmljavinom u Čačku do 24 stepena. Početkom sledeće sedmice konačno bi trebalo da započnu radovi na sanaciji vijadukta na obilaznici oko Čačka u blizini mašinsko-saobraćajne škole. To je najavio gradonačelnik Čačka Milun Todorović, napominjući da su u koordinaciji sa preduzećem Putevi Srbije radovi odlagani zbog prvomajskih praznika kako bi se u tom periodu izbegle saobraćajne gužve. Kako su preduzeću Putevi ranije najavili, rekonstrukcija vijadukta obuhvata zamenu svih elemenata saobraćajnog profila, od zamene kolovoza, asfalta, ograda, slivnika, dilatacije do radova na pešačkim stazama. Ukupna vrednost radova je 110 miliona dinara. Mi smo sve učinili što je do nas zaista zajedno sa Putevima Srbije da koordiniramo sve te radove jer je to u interesu svih građana Čačka. Uspeli smo zajedno da pomerimo izvođenje radova do posle praznika da za same praznike, prvomajske praznike ne bude veliki gužvi u gradu i uspeli smo u tome. Ostale su tehničke pripreme na kraju i mislim da će ovih dana, odnosno početkom sledeće nedelje već krenuti radovi na vijaduktu. Proizvodnja jagode u čačanskim selima poslednjih godina je u pravoj ekspanziji. Sve više naših voćara, ali i povrtara, opredeljuje se za proizvodnju ovog voća, jer kako ističu, proizvodnja nije zahtevna, a vrlo je isplativa. Ekipa emisije Vreme za seme naše televizije posetila je domaćinstvo Radiše Vulovića u Zablačkoj Baluzi, koji se bavi plasteničkom proizvodnjom jagode, i zasad na otvorenom u banjici kod domaćina Milovana Rajića. I Milovani Radiša imaju razloga da budu zadovoljni, jer je jagoda dobro rodila i izuzetnog je kvaliteta. Radiša Vulović, povrtar iz Baluge Zablačske, od ove godine je u plasteničkoj proizvodnji jagode. Berba jagode prvog sezonskog voća, koje donosi prvu zaradu u poljoprivrednicima, u njegovom plasteniku počela je pre mesec dana. Vulović kao taze voćar je više nego zadovoljan dosadašnjim učinkom u proizvodnji jagode. Jer, kako kaže, zarada je dobra, a ulaganja nisu velika i vraćaju se već sa punim rodom, kakav je u njegovom plasteniku za godinu dana. Možemo da primetimo na terenu jagode u ekspanziji. Ovde nema kuće, da krenemo od Viljuše, koja nema jagodu, međutim ona je se uselila evo i u povrtnjake, i u Balugu, i u Zablaće. Jeste, u ravničarske, što kaže, krajeve. Jagoda je, znači, za brske krajeve, što kaže. Oni su i radili tu jagodu i to, eto. Sad je se jagoda i proširila dosta. Isplativ je posao, dosta lepo, što kaže, i eto. Zanimljivo i za rad i sve, i eto. A nije toliko zahtevna? Nije zahtevna. Znači, važno je, znači, samo kvalitet da se uradi, znači, kvalitet da valja, nikakvi nije problem. Za tržište nije problem, eto, znači, samo kvalitet je u pitanju. Gde ste plasirali do sadašnji rod? Čačak, čačanska pijaca, tu i tako. Znači, mislim, sve je čačanska pijaca. Vulović, kao i drugi Balužanci, je po tradiciji nasleđu povrtar. Glavna kultura u njegovim plastenicima, ukupne korisne površine od 15 ari, je zelena salata. Nju gaji kao i papriku na otvorenom polju. Gde je sad veća računica? Ovde ste startovali, kažete, za kilogram 300 dinara. Dobra bila cena? Dobra bila cena, da, dobra je bila cena. Pa vidjet ćemo na kraju kako bude. Znači, ono što kaže, malo se i beleži neka da vidimo šta je, kako je, koja će količina biti, znači kako će se šta isplatiti, ali mislim, jagodu ću raditi sigurno. Ovogodišnjim rodom i kvalitetom jagode zadovoljan je Milovan Rajić iz Banjice, koji podnu stjenika i ima zasad od 30 ari.
Sve urađeno po PS-u, Rajić očekuje da ubere po živiću od 700 grama do kilogram slatkih plodova. Vidimo na domaćem tržištu, evo na početku same berbe, pala je i cena. Kako to tumačite? Pa za sad se ne zna cena kolika će biti, tek treba da odrede otkupljivači koji otkupljuju za rusko tržište. Vaša u stvari jagoda uglavnom završi samo na ruskom tržištu? Pa 80-90% jagode završi na ruskom tržištu. Rusi još nisu počeli da otkupljuju, prošle godine smo svu jagodu koju smo imali dali smo Rusima za rusko tržište. Da li smo... bila cena? Pa bila je cena negde oko 150 do 240 dinara. Počeli su sa 240, a završili su negde sa 156 dinara. Dok se berba jagode zahuktava, proizvođače ovog popularnog voća brine plasman i cena. Pre 15 dana kilogram jagode na pijacama je koštao 300 dinara, da bi u nedelji za nas ta cena pala na 100 dinara. 10. maja krenuo je otkup i to uglavnom za rusko tržište. Prva klasa se otkupljuje za 160-170 dinara po kilogramu. Da li će i ta cena ostati i dalje zavisiće od ponude i kvaliteta. Šta je sve autorka emisije Vreme za seme, naša koleginica Ljiljana Stojanović zabeležila u selima Čačanskog kraja i koje su to najnovije vesti iz sveta poljoprivrede, saznajte sutra u 11 časova na programu naše televizije. A danas se obeležava Međunarodni dan medicinskih sestara. Ovom prilikom zaposleni u ovom delu zdravstvenog sistema žele da ukažu na svoje najveće probleme, a to je nedostatak kadra. Trenutno je u Srbiji zaposleno oko 70.000 medicinskih sestara, ali nažalost veliki broj njih odlazi u Nemačku zbog boljeg posla i veće zarade. Medicinske sestre smatraju da država to slabo prepoznaje kao problem. U Čačanskoj primarnoj i sekundarnoj zdravstvenoj zaštiti trenutno radi oko 800 medicinskih sestara. Najveći akcenat moram da stavim na nedostatak kadra, to su smene koje traju po 12 sati, to su negde po 8-9 smena noćnih u toku mesecu koje zaista morate prihvatiti da je to zaista teško odraditi. Svake godine po nekoliko sestara napusti našu ustanovu, gde je svakako veliki problem, ne primaju se druge sestre, tako da... Gde odlaze? Za Nemačku, uglavnom za Nemačku. Italiju manje, ali uglavnom za Nemačku. Biljana Jovanović je istakla da njihova služba svakodnevno ukazuje na probleme sa kojima se nosi i da su tom prilikom pisali dopis i ministru zdravlja i direktoru Čačanske bolnice u nadi da će njihovi problemi biti rešeni. Međunarodni dan medicinskih sestara se obeležava u znak sećanja na datum rođenja Florence Nightingale, koja se celoga života borila za unapređenje svoje profesije i prava žena. Nakon školovanja prijavila se za odlazak u Tursku, gde je sa grupom od 38 medicinskih sestara brinula o ranjenicima i to je bila prva grupa žena koje su kao medicinski radnici otišle na front. Na regionalnom takmičenju iz mašinstva i obrade metala koje je održano u Užicu i Koceljevi, tehnička škola iz Požege zauzela je prvo mesto. Ovaj uspeh kvalifikovao je 12 učenika četvrtog stepena na republičko takmičenje koje će se održati 18. i 19. maja u Nišu. Ova škola ima i tri predstavnika trećeg stepena na republičkom takmičenju koje se održava u Trsteniku. Na regionalnom takmičenju učenika tehničkih škola sa područja pet okruga, Zlatiborskog, Moravičkog, Raškog, Kolubarskog i Mačvanskog, Požeška tehnička škola je u generalnom plasmanu zauzela prvo mesto. Takmičenje iz mašinstva i obrade metala obuhvatilo je četiri oblasti – grafiku, modeliranje, programiranje i statiku. Na regionalnom takmičenju koji je održan u Užicu i Koceljevi, tehnička škola Požega je imala 14 predstavnika četvrtog stepena. Nakon tog dana dobili smo jednu fenomenalnu vest da je 12 naših učenika se plasiralo na republičko takmičenje. Mi smo to kroz naše organe, stručna veća, nastavničko veće, školski odbor, nazvali da je to ogroman uspeh. Čak se pominjala i istorijski uspeh, jer nikada do sada nismo takav uspeh imali. Tim pre što smo na tim takmičenjima regionalnog značaja imali plasmane fenomenalne. Šest učenika je zauzelo prvo mesto, četiri učenika drugo mesto i to moramo reći da ta četiri učenika su bili drugi iza naših prvih
plasmana. Jedan učenik je imao treće mesto, jedan je učenik bio mimo prvih plasmana. Ovom uspehu je, kako kaže, prethodio predan, organizovan i sistematičan rad nastavnika. Moram da naglasim da su tu zasluge, znači, izuzetne profesora koji se bave pripremom ovih učenika, ali pre svega je u pitanju pojedinačni trud i rad, ali i želja i motivisanost učenika da budu upravo oni koji će predstavljati, promovisati, koji će na taj nivo podići i ugled naše škole, ugled grada, mesta odakle učenici dolaze. Tu su profesori koji u jednoj lepoj međusobnoj korelaciji, u jednom timskom radu sarađuju, od profesorki Vasilijević Anđelke i Spasović Dušice, preko kolega Stević Branimira, Vesnić Vladana i Smiljanić Tonija. Dobar uspeh su ostvarila i tri učenika trećeg stepena koji će u naredna dva dana učestvovati na republičkom takmičenju u Trsteniku. Vredan pažnje rezultat na regionalnom takmičenju i plasman na republičko Požežani su ostvarili i u drugim oblastima. Sljedeće nedelje put Bora kreće profesorka Mirosević Jelica sa svoja dva učenika na ekoolimpijadu, ekološku olimpijadu. Tako da smo i tu bili zapaženi. Ne samo iz onih direktno stručnih predmeta. Iz oblasti turizma također smo imali od 24 učesnika 8. mesto i to je veoma, veoma značajan podatak. Ne može se uvijek biti naravno u vrhu. Iz oblasti ugostiteljstva i turizma, odnosno agencijskog i hotelijerskog poslovanja, upravljanju turističkih aranžmana. Inače, na republičkom takmičenju iz mašinstva i obrade metala, koje će se 18. i 19. maja održati u Nišu, učestvovaće 12 učenika 4. stepena tehničke škole iz Požege. Pozorišna sezona Doma kulture u Čačku biće zatvorena 16. maja predstavom Narodnog pozorišta iz Beograda Sumnjivo lice. Režiser predstave Andraš Urban nudi novo čitanje Nušića, smeštajući Sumnjivo lice u savremeno vreme i prostor, nanovo istražujući fenomene vlasti, beskrupuloznosti i nesavesti. Vidjet ćete, to je potpuno izmešteno, ono Nušićevo Sumnjivo lice iz prošlog veka, izmešteno je sad u ovaj prostor i u ovo vreme. Okupio je oko sebe jednu sjajnu ekipu glumaca, Slobodana Beštića, Nelu Mihajlović, Suzanu Lukić, Pavla Jerotijevića, Nebojšu Kundačinu, da ne nabrajam dalje, ali je okupio oko sebe i muzičare kojima je zanovio nekako predstavu i potpuno drugačije je uradio. Tu su Irena Popović-Dragović, Nikola Dragović i Ivan Mirković. Dakle, tu su i glumci i muzičari, jedno interesantno novo gledanje na ovu predstavu. On je tu potencirao, s obzirom da je Nušić pisao tu predstavu 1887-88. godine u jednoj paranoičnoj atmosferi Obrenovićevske Srbije, on je, Andraš Urban je odatle izvukao, kažem, te neke ljudske osobine koje su se preslikale u ovo naše današnje vreme. Festival priča, sedmi po redu, održat će se u Čačku od 11. do 17. juna. Koncerti se održavaju na igralištu fudbalskog kluba Remont 15. i 16. juna. Prvog dana nastupit će Bajaga, Dejan Cukić i Magnifico, a drugog Riblja čorba, Party Breakers i Kerber. Oba dana svoje mini koncerte imaće i mladi bendovi. Festival prate i brojne aktivnosti koje će se tokom cijele nedelje održavati na Gradskom trgu. Karte za koncerte se prodaju na biletarnici Doma kulture i na svim prodajnim mestima Geek Sticksa. Cena je 600 dinara u pretprodaji za oba dana. 15. juna nastupa Bajaga Instruktori, Dejan Cukić, Odgovor, Magnifico, a u subotu Riblja čorba, Party Breakers, Kerber i obe večeri imamo mlade bendove, oko 10 mladih bendova. Festival traje od 2012. godine, naravno se širi priča, ove godine traje 7 dana, imat ćemo i druge aktivnosti osim rock koncerata, počinje 11. juna, završava se 17. juna u nedelju, imamo promocije knjiga, pozorišne predstave za decu, imat ćemo veliki maskembal za malu decu. U četvrtak 14. juna bih najavila rock karneval gdje bi trebalo da učestvuje ceo grad. Cilj festivala je promovisanje mladih bendova, približavanje rock and roll kulture mladima,
i sve onoga što ona sa sobom nosi. Imaćemo za malu decu pozorišne predstave, imaćemo dve izložbe fotografija koje su vezane za rok kulturu i pozorište. Druge po redu radničke sportske igre u Čačku počinju u nedelju 13. maja. Svečano otvaranje zakazano je za 12 sati na gradskom trgu. Ova sportska manifestacija trebalo bi da traje do 20. maja ukoliko vremenske prilike budu išle na ruku takmičarima. Ove godine za radničke sportske igre prijavile su se 72 ekipe, 25 više u odnosu na prošlu godinu. Ukupno 1504 radnika. Takmičenja će biti organizovana na sportskim terenima Mladost u mnogobrojnim sportskim disciplinama. Najzastupljenije discipline na drugim radničkim sportskim igrama kao i na prvim su bile atletika koja broji 650 učesnika, mali fudbal koji broji 489 učesnika. Za razliku od prošle godine imamo i dve nove discipline, to su badminton i nadlačenje ruku. Badminton ima prijavljeno 45 učesnika, nadlačenje ruku ima 24. Kako organizatori ističu, ponosni su na to što se većina takmičara sa prošlogodišnjih igara odazvala u velikom broju i ovoga puta. I sada po broju takmičara prednjači firma Unipromet sa 110 prijavljenih radnika. Nakon kritika, ove godine neće biti zastupljenija javna preduzeća, već je taj broj izbalansiran sa privatnicima. Usledili su kritike, iskreno rečeno, i od prošle godine i pred sam početak organizovanja ovih drugih radničkih igara kritikovali smo privatnike da se u većem broju prijave. Grad je za ovu manifestaciju izdvojio 500.000 dinara. Forum privrednika i Sportski centar Mladost kao organizatori radničkih sportskih igara pozivaju i vlasnike firmi da budu na tribinama jer, kako poručuju, poenta nije takmičenje već druženje, kao i to da se opravda sinonim Čačka kao grada sporta. 10. memorijalni međunarodni turnir za mlađe pionire Jovan Gojković Cune i Vladimir Toković Toko održan je danas u organizaciji fudbalskog kluba BIP. Na ovogodišnjem turniru učestvuje 8 ekipa podeljenih u dve grupe. Turnir je svečano otvorio proslavljeni fudbaler iz Čačka Dušan Radonjić Ćuka, a pioniri se nadmeću u sećanje na dva velika fudbalska asa koji su nas prerano napustili. Jubilarni memorijalni međunarodni turnir za mlađe pionire Jovan Gojković Cune i Vladimir Toković Toko i ove godine održao se na terenima fudbalskog kluba BIP u Čačku. 8 ekipa nadmeće se za pehar i medalje, a pored dobrog fudbala, mlade nade ostvarit će prijateljstva i druženje za pamćenje. Ove godine turnir, kao sami što ste rekli, ima 8 klubova. U prvoj grupi su Crvena zvezda, Borac, Čukarički, Radnički iz Kragujevca. U drugoj grupi Vojvodina, fudbalski klub BIP u saradnji sa fudbalskim klubom Kinder, OFK Beograd i Velež iz Mostara. Krenuli su već utakmice i nadam se da ćemo do kraja dana dobiti pobednika i naravno na najbolji način završiti ovaj turnir. Fudbal koji danas igraju mlađi pioniri evocira uspomenu na dve fudbalske legende iz Čačka, Cuneta i Toka, koji su nas prerano napustili pre više od decenije. Njihovi prijatelji i saigrači ovim turnirom žele da sačuvaju njihova imena od zaborava i da inspirišu one koji tek počinju na pohode na fudbalski vrh. Kaže, pogledaj, brate, ovo da vidiš ko je to koji je bio. Ja uzmem, otvorim i piše veliki naslov kada je počeo rat, Zenica plače za Tokovićom. Toliki je bio fudbaler veliki da jedan napredak iz Kruševca, jedna čelik iz Zenice, jedna Vojvodina, jedan naš Borac iz Čačka, neće nikada sigurno, dogod mi, na čelu sa Nenadom Stankovićom, predsjednikom fudbalskog kluba BIP, budemo hodali ovom zemljom, da nećemo zaboraviti. Memorijalni turnir podržava i grad Čačak, koji prepoznaje značaj promocije sporta za lokalnu zajednicu. Turnir koji je posvećen velikanima čačanskog i srpskog fudbala i oni su to zaslužili višestruko i svojim radom i jednostavno svojom harizmom. Grad će, naravno, pored ovog turnira ove godine podržati mnoge sportske manifestacije. U okviru turnira sutra, 13. maja, od 17 časova igraće se prijateljska utakmica između veterana fudbalskog kluba BIP i ekipe prijatelja Jovana Gojkovića Cuneta i Vladimira Tokovića Toka.
Prema najavama meteorologa, sutra nas očekuje još jedan sunčan i topao dan, ali uz moguće pljuskove popodne. Najviša temperatura u Čačku do 24 stepena. Da pogledamo opširniju prognozu. Sponzor vremenske prognoze – Simpo. U Srbiji će sutra biti pretežno sunčano i toplo, dok će posle podne doći do lokalnog razvoja oblačnosti, kiše i kratkotrajnih pljuskova sa grmljavinom, saopštio je Republički hidrometeorološki zavod. Duvaće slab i umeren zapadni i severozapadni vetar. Jutarnja temperatura će biti od 8 do 16, a najviša dnevna od 23 do 28 stepeni. U Čačku jutarnja do 11, najviša dnevna 24 stepena uz lokalni razvoj oblačnosti i pljuskove sa grmljavinom. Do srede će biti umereno do potpuno oblačno i svežije, mestimično sa kišom, lokalnim pljuskovima i grmljavinom. Više padavina očekuje se u ponedeljak i utorak, kada su ponegde moguće i kratkotrajne vremenske nepogode sa gradom. U narednim danima će biti suvo, u većini krajeva pretežno sunčano, uz postepeni porast temperature. Biometeorološke prilike biće nepovoljne za astmatičare i srčane bolesnike. Od meteoropatskih reakcija moguće su nervoza, glavobolja i reumatski bolovi. Velika praznična akcija se nastavlja. Za nove korisnike, kablovska televizija 599 dinara ili bilo koji paket za 899 dinara mesečno. Telemark Systems, kuća časti. Provedite odmor u Srbiji i oslobodite se stresa u hotelima Izvor u Aranđelovcu i Sloboda u Šapcu. Odmor za vas i vašu porodicu, relaksacija u raznovrsnim sadržajima prelepih spa centara, preko 2000 kvadrata kongresnih sala za poslovne skupove i sastanke, organizacija svadbi i svih vrsta proslava. Posetite nas i uverite se, a hoteli. NLB Cash Krediti, ista rata i do 10 godina. NLB Banka. Želite nov nameštaj? Imamo sjajne vesti za vas. Simpo daje fantastične popuste od 20 do 70% na sav nameštaj od 1. do 31. maja. Izaberite sve što želite, jer dobit ćete i dodatne popuste za loyalty kartice, fleksibilne uslove plaćanja i besplatnu montažu. Vidimo se u Simpu. U salonima nameštaja Matis u Čačkoj Gornji Milanovcu do 17. juna iskoristite popust od 28% na kuhinski program. Odloženo plaćanje na 12 meseci bez kamate. Isporuka 7 dana. Posetite nas u Čačku, ulica Dragiše Mišovića 148 i u Gornjem Milanovcu Rudnička 6. Matis. Oseti razliku. Velika praznična akcija se nastavlja. Postojećim korisnicima poklanjamo 50% popusta uz svaku novu uslugu narednih 6 meseci. Telemark Systems, kuća časti. Na kraju vesti podsjećamo na informacije dana. Radovi na rekonstrukciji vijadukta u Čačku počinju sledeće sedmice, izjavio gradonačelnik Milun Todorović. Ostale su tehničke pripreme na kraju i mislim da će ovih dana, odnosno početkom sledeće nedelje, već krenuti radovi na vijaduktu. Zahuktava se berba jagode u Čačanskom kraju. Proizvođači za sada zadovoljni količinom i kvalitetom roda, od čega će najveći deo i ove godine završiti na ruskom tržištu. Tržište nije problem, eto, znači samo kvalitet je u pitanju. Prošle godine smo svu jagodu koju smo imali dali smo Rusima. Učenici tehničke škole iz Požege trijumfovali na regionalnom takmičenju iz mašinstva i kvalifikovali se za Republičko 18. i 19. maja u Nišu. U organizaciji fudbalskog kluba BIP danas održan 10. memorijalni turnir za mlađe pionire Jovan Gojković Cune i Vladimir Toković Toko. Sutra sunčano i toplo, posle podne lokalni razvoj oblačnosti sa pljuskovima i grmljavinom u Čačku do 24 stepena. Vesti su završene, hvala vam na pažnji. Podsećamo da nas možete pratiti putem web stranice tvtelemark.rs i portala regionalnevesti.net. Doviđenja.